Danas se u svim pravoslavnim hramovima u Srbiji proslavlja praznik cveti u sećanje na Hristov ulazak u Jerusalim. Praznik se slavi i u Bogatiću, gde je jutros služena sveta liturgija u prisustvu mnogobrojnog verujućeg naroda i dece. Dan ranije proslavljen je praznik Lazarevog vaskrsenja, koji je bio povod da Jevreji čuju za Hrista kao iscelitelja i čudotvorca i dočekaju ga u Jerusalimu kao cara. Zato su učenici Mačvanske srednje škole sa svojim veroučiteljem Draganom Kovačevićem izvršili pripremu za ovaj praznik i doneli u hram vrbine grančice kao simbole sećanja na palmine grančice koje su Jerusalimljani sa svojom decom držali u rukama i mahali prilikom Hristovog ulaska u Sveti grad. Sveštenik Nikola Milošević održao je tokom službe i prigodnu besedu, a celu liturgiju ispratilo je i svečano pojanje hora Mačvanskog. Ovim je zvanično započeto praznovanje Hristovog spasonosnog puta prema Golgoti, kojim dalje idemo ka najvećem hrišćanskom prazniku, Vaskrsu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Pravoslavni rod naš hrišćanski, ti to reći ložnike ovoga svetoga hrama, da pomene Gospod Bog i zaštit svome, svata sada i uvek i uvek ove vekova. Preosvećenoga hijerija naše Patrecija, sveštenički, sveštenomonaški, sveštenođakonski, sapuli i crkveni, da pomene Gospod Bog i zaštit svome, svata sada i uvek i uvek ove vekova. Narod naš srpski, pravoslavni, mnogo stradani, mnogo napaćeni, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svata sada i uvek ove vekova. Sve one koji se uče i sve one koji uče strahu Božijem, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svata sada i uvek ove vekova. Obolele služitelje Božije, Grozdan i Jelenu, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svata sada i uvek ove vekova. Duše od nas preminuli, kao Otaca, Otaca, braće i srodnika naši, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svata sada i uvek ove vekova. I sve vas, pravoslavne hrišćane, i srodnike vaše, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svata sada i uvek ove vekova. Amen.
sebe jednog i sam život svoj u Hristu Bogu predajmo. Draga braće i sestre, neka je svima srećan i Bogom blagosloven današnji praznik. Praznik, to je način našeg života, draga braće i sestre. To je način na koji hrišćanin živi. Jer praznovati hrišćanski praznik znači aktivno učestvovati u životu i spasonosnoj žrtvi Gospoda našega i Boga i Spasitelja Isusa Hrista. I evo, prateći ceo Hristov život, mi smo sa njim u Vitlejemskoj pećini, mi smo sa njim na rekama Jordanskim, mi ga pratimo i u Jerusalim i dočekujemo ga u Jerusalimu. Mi ćemo ga, ako Bog da, pratiti na Golgotu, kako i kaže današnja pesma, vi koji se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. I vi koji ste u Hrista krstiste, kaže pesma, u smrt se njegovu krstiste. Da bismo zajedno sa njim umrli, da bismo mogli zajedno sa njim i vaskrsnuti. Naša povezanost sa Gospodom našim, Isusom Hristom, nije samo, tako da kažemo, apstraktna, platonska. Naša povezanost sa njim, draga braće i sestre, je organska. On ispunjava svo naše biće, i našu dušu, i naše telo. I jedući od njega, jedući njegovo telo, pijući njegovu krv, pričešujući se njime, mi se sa njim sjedinjujemo i sa njim u večnosti živimo. I praznik nas na to i podsjeća,
da uvijek možemo reći sa tobom smo, Gospode, sa tobom smo u Vitlejemu, sa tobom smo na Jordanu, sa tobom smo u Nazaretu, sa tobom smo u Kani kada pretvaraš vodu u vino, sa tobom hodamo po Galilejskom jezeru. Tebe dočekujemo u Jerusalimu, tebe gledamo i slavimo kada vaskrsavaš četvorodnevnog Lazara koji je počeo da se raspada i zaudara, ali ti, Gospodar, tvorac neba i zemlje, dovoljno je samo da kažeš: Lazare, izađi napolje, i on će se opet obnoviti, preporoditi i vaskrsnuti. Jer samo ti to i možeš. Jer ti kažeš: neka zemlja iz sebe pusti bilje i korenje, i ona te sluša i to radi. Ti naređuješ da se odvoji voda na zemlji od vode na nebu i da nastanu reke i jezera i da nastane nebeski svod. Pa kako onda da ne možeš i reći jednom čovjeku: izađi napolje, i da on ne vaskrsne iz mrtvih? Zato danas, draga braćo i sestre, mi slavimo uspomenu i preseljavamo se sa našim hramom unazad 2000 godina u Jerusalim, dočekujući zajedno sa Jerusalimjanima, sa njihovom decom, sa jevrejskim narodom Krista kao spasitelja. Jer taj izraz kojim su ga oni pozdravljali, Osana, namenjen je kao pozdrav samo onim najveličanstvenijima. Oni, ne znajući za veće od tih, oni su tako oslovljavali careve. Taj izraz Osana je pandan onom rimskom Ave, kojim se pozdravljaju samo imperatori. I mi zato pozdravljamo ne jednoga od mnogih careva, nego cara svih careva. Car se na jevrejskom kaže Mesija, i odatle potiče ta riječ. On je car nad carevima, jer njegovo carstvo nije prolazno, jer njegovo carstvo nije od ovoga sveta, jer sva carstva ovog sveta su propala i propadaće, a jedino njegovo carstvo neće imati kraja, jer nije sastavljeno od ljudi, nego od Boga. U današnjem prazniku, našem hramu i svim pravoslavnim hramovima, mnogo je važno da tu budu prisutna i deca. Jer deca su bila prisutna i tada u Jerusalimu. Za decu Gospod govori: pustite ih, ne branite da dolaze meni, jer je takvih carstvo nebesko. Draga braćo i sestre, ja sam, hajde da kažem tako, stvarno poražen i šokiran što, eto, ono zbog čega su nama praktično krenule suze radostice, što se desilo prve nedelje Vaskršnjeg posta, kada je ovdje bilo preko 150 rodece, je počelo tako po varoši da se komentariše kao da se deca na neki način vrbuju. Dolaze kritike na račun učitelja, jer učitelji naime preteruju i previše decu uče veri. To je valjda posao veroučitelja, pa šta imaju učitelji i učiteljice time da se bave? Mogu samo takvima da kažem, koji tako govore i tako misle, da treba da ih bude sramota. Pa zar naša deca treba ikoga drugog da slijede nego Gospoda? Zar im je iko više podario nego sam Gospod? Ko im je dao, po rečima svetog vladike Nikolaja, oca majku, brata svog? Ko ih je ovenčao svetlim zrakom duha svog? Ko je umro za njih na Golgoti i radosti obećane ko im sprema? Niko drugi do Gospod Bog naš i spasitelj. Protivnici vere i oni u stvari koji su srca svoja zaključali i ne dozvoljavaju svetlosti istinitoj da prodre u njihova srca, nego ostaju ceo svoj život zbog toga nesrećni i neostvareni, i kao ljudi, i kao deca, i kao roditelji, i kao poslovni ljudi, u stvari time ne samo da negiraju Boga, nego se nesvesno, a možda i svesno, bore protiv njega. Za njih je važnije i draže da veličaju neke ljude. Za njih je ništa pogrešno da prave kolone, da formiraju i da se kliču i klanjaju pojedinim ljudima kao Bogu. Više takvim ljudima veruju, nebitno kojoj strani pripadaju, i slepo ih slede, a Gospodu ne veruju. Veruju svojim zemaljskim očima, koje su i često puta varale, i ne žele da otvore svoje duhovne oči.
Zato se crkva i danas i u sve dane svoga života i svoga življenja i bavljenja moli za spasenje svojih članova. Moli se, kako kaže sama molitva, da se svi ljudi spasu i da dođu do poznanja istine. Današnjim danom, draga braće i sestre, završava se sveta četrdesetnica kao časni post i ulazimo u jedan poseban post. Ulazimo u tu završnu nedjelju koja je spojena sa svetom četrdesetnicom, takozvanu veliku stradalnu sedmicu. U ovoj sedmici koja je pred nama, draga braće i sestre, potrebno je da skoncentrišete svo svoje biće, sva svoja čula da usmerite, da shvatite tu veliku tajnu Hristove spasonosne žrtve. Potrebno je da što više boravite u hramu, potrebno je da se što više molite, potrebno je da postite. Kakav je to Vaskrs ako se na Vaskrsenje ne pričestimo i ne sjedinimo sa samim Vaskrslim Gospodom? Kako možemo očekivati da nas On jednoga dana vaskrsne i podigne iz mrtvih ako ga Vaskrslog nećemo primiti u sebe? Kako da posvjedočimo našu veru u njega ako nećemo prisustvovati bogosluženjima Velikog četvrtka i Velikog petka, kada se čitaju velika evanđelja, kada se smerno i skrušeno kleči, kada to klečanje i slušanje svetih reči evanđelista u stvari samo jača našu snagu da osnažimo naš post? Hvala Bogu, eto, i država kakva god bila, taj veliki petak, tako da kažemo, poštuje pa se on ne radi, pa ne možemo ni reći da imamo neki izgovor da ne možemo doći tada hramu. Stoga vas i pozivamo, ušli smo u veliku tajnu, ušli smo u Hristov spasonosni put. Gospod danas ulazi u Jerusalim. Dalje, kako se budete posjećali reči evanđelja, vidjet ćete kako je Gospod, kada je ušao u Jerusalim, prvo otišao u hram oca svoga, ali tamo je zatekao ne hram molitve, nego je zatekao jednu običnu pijacu, supermarket, danas bi neko rekao shopping mall. Zatekao je kaveze sa životinjama koje se prodaju, sa robom koja se razmenjuje, sa svakojakim rečima koje se mogu čuti samo kod nas na ulici. I kada je video to, razjavio se, pobacao je te kaveze, iskritikovao je one koji vode takve poslove i oni su vidjeli da im je on velika smetnja i odlučiše da mu presude, jer kako kaže prvosveštenik Ana i njegov zetka Jafa, bolje je da jedan čovjek pogine nego da ceo narod zbog njega strada. Da, bolje je da jedan pogine nego da ceo ljudski rod strada. Tako Gospod i razmišlja, ali Gospod nije licemeran. Gospod je najveći i jedini pravi čovjekoljubac, pa i sina svog jedinog daje za otkup svih naših grehova i sve naše smrti. Njemu neka je slava i hvala, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Thank you.
njegovan. Dočekali život plodno i tridnevno vaskrsenje u Hristu Isusu Gospodu našem, sa kojim si blagosloven zajedno sa presvetim i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Časova ujutru i u 19 časova uveče. Na Veliki petak u 8 časova ujutru, u 17 časova popodne, na Veliku subotu u 8 časova ujutru služba, možete se na njoj pričestiti. U nedelju na Vaskrs je u 5 časova ujutru, također se možete pričestiti.
Drugi dan Vaskrsa je u 6 sati ujutru u kapeli u Svetom polju, a odmah posle toga je preliv groblja do 8:30. U 9 sati je parastos ovamo na glavnom groblju i posle toga ide preliv groblja. I u utorak na drugi Vaskrs je u 8 časova služba, na Đurđevdan u 5 časova kao i do sada. Imamo jednu novost na Vaskrs, u 13 časova u Sovljaku osvećujemo zvono i prikupljamo priloge za završetak radova, odnosno još šta nam fali crkvenih stvari da bi se u julu mesecu osvetila tamo crkva Brvnara. Tako da, ko ima mogućnosti i može da dođe u Sovljak, neka dođe u Etno park u 13 časova na Vaskrs. Ima li još neko da priča, još i draga, već i sestra?